kesu. Pa na jedno mjesto i ocu nađemo. Sve na jedno mjesto. Treba se kopa. Daj neka zađem, ti mora da ima kompletno. Da, to mora da širi. Ovdje ovako. Dvoje dece? 5 gron. 3 gron vrtet, 5 gron. 5 muških, 3 žene i 2 dece. Evo ti ovdje dole ima šešće. Gledajte mi kom pokacur. Či što? Znači, oko 10 njih je bilo u čučećem položaju, a 10 u stojećem kad su pucali na njih. Čiš je ni džujt me rafola, on se njoka nja. On je pucao pojedinačno, ovi jasli su neki pucali pojedinačno, neki rafalno. On puca? Da, da. Koga je pucao? Kad je pucao pojedinačno? Sve toliko dobro izgorano čovječe da... Pa djeca je tako. Kamen. Ovdje ima najviše. Da, sve ovdje. Ali je, znači, jedan je. Ima. Ima 9. Koliko? 6 pršina. 1, 2, 3. Guđo, imaš ovdje? Da, da. Hajde.